的是。Thank you.
ale trau. Oh, hey, man.
non è stato colpa mia. Ora che non è il suo modo di stare.
Možete sa našima, sada je naručeno nekih 10 pizza i vi sa našima odite tamo i podijelite. Zakaj bi vi imala pizza? Jednu utakmicu. Rekao sam, ja sam naručio jedno 10 pizza za naše cure koje su od 9 sati tu i moraju biti do 7. Za njih sam naručio. Vi došli tamo i sa njima... Thank you.
da dobija. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.